Danas sa stanovišta postupanja nadležnih organa i službi u vezi sa nepropisno parkiranim vozilima. Imamo samo član 158 važećeg zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima. Nepropisno zaustavljena vozila se u tom članu i ne pominju. Analizom uporednog prava lako je utvrditi da zakonodavstva razvijenih zemalja na temu saobraćaja i naročito bezbednosti u saobraćaju imaju daleko potpuniju i obimniju pravnu regulativu, što nije slučajno. Ne može se bez dobrog, sadržajnog i jasnog propisa ostvariti pozitivan rezultat u bilo kojoj oblasti. Potpuna regulativa vezano za delatnosti koje naše preduzeće obavlja podrazumeva detaljne odredbe koje se tiču postupanja sa nepropisno zaustavljenim ili parkiranim vozilom. Uz napomenu šta se smatra zaustavljenim vozilom i kakve su obaveze vozača prilikom zaustavljanja. Ometanje nadležnih organa i lica angažovanih na poslovima uklanjanja nepropisno parkiranih vozila. Postupanje sa teretnim vozilima i autobusima zatečenim u prekršaju. Postupanje sa vozilima nakon izvršenog uklanjanja. Korišćenje uređaja za blokiranje vozila. Potpunije regulisanje u vezi sa odbačenim vozilima. Dužnosti učesnika u slučajevima saobraćajne nezgode, naročito u pogledu zaštite materijalnih vrednosti zatečenih nakon udesa. Pomenute odredbe moraju biti potpune i jasno formulisane. Neophodnost uspostavljanja sistema usaglašenog na svim nivoima u pogledu podele nadležnosti za postupanje na javnim površinama između policije i inspekcijskih organa. Neophodna je funkcionalna podela nadležnosti koja će omogućiti brzo i efikasno postupanje i racionalno korišćenje kadrovskog potencijala. U ovom trenutku u pogledu postupanja na javnim površinama trotoari, parking mesta za invalide, zelene površine, parkovske staze. Imamo nadležnosti i saobraćajnog policajca i gradskog i opštinskog komunalnog inspektora. Na relativno malom prostoru mnogo angažovanih lica i teško je u takvim uslovima obezbediti njihovo prisustvo kad su najpotrebniji. Zalažemo se za organizovano postupanje nadležnih organa i službi uz korišćenje savremenih tehničko-tehnoloških rešenja, moderne opreme, korišćenje informacionih tehnologija. Upotrebom navedenih sredstava možemo imati uvid u saobraćajnu situaciju na širem području grada i pravilno usmeriti aktivnosti na ona područja i situacije koje zahtevaju prioritetno reagovanje nadležnih organa i službi. Pri tom posebno imamo u vidu neophodnost pravilne selekcije pri odlučivanju koja vozila u prekršaju treba prioritetno sankcionisati u smislu uklanjanja. Ako se vratimo na pitanje uloge javnog preduzeća u unapređenju bezbednosti u saobraćaju, smatramo da na ovom planu, u smislu uspostavljanja novih odnosa i stvaranja uslova za pravilnu selekciju, brzo i efikasno postupanje, možemo ponuditi nova i kvalitetna rešenja koja će nadležnim organima omogućiti da na osnovu jasnog pregleda pojedinih situacija u saobraćaju, kroz sliku poslatu sa mesta dešavanja, donose odluke i izdaju naloge za postupanje. U parking servisu je uspostavljen sistem sa radnim nazivom PAUK video nadzor, koji uz korišćenje novih tehnologija povezuje lice na terenu sa zadatkom da vrši opažaje vozila u prekršaju, posadu autodizalice i dispečerski centar u kome se vrši prijem i obrada podataka. Ostvarena je izuzetna saradnja sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i nadležnim organima grada. Stvoreni su uslovi da se na bazi primljenih i obrađenih podataka iz jednog centra mogu usmeravati aktivnosti, vršiti kvalitetna selekcija i preduzimati radnje na onim prostorima, odnosno u slučajevima koji zahtevaju hitnu akciju.
Stoga korišćenje moderne opreme i informacionih tehnologija u svim segmentima, počev od uočavanja prekršaja, koji zahtevaju prioritetno postupanje, preko korišćenja elektronskih sistema veze za donošenje i dostavljanje akata nadležnih organa i uspostavljanje evidencija neophodnih za brzo i efikasno procesuiranje lica u prekršaju, predstavlja, kako smatramo, značajan doprinos u napređenju bezbednosti u saobraćaju. Ali napomenuo bih, imamo sada opremu iz 2008. godine, ali i zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima iz 1982. godine. Vreme. Samo kratko. Na kraju bih pomenuo, znači, potrebu da se ostvari brzo i efikasno procesuiranje svih počinilaca prekršajnih radnji, naročito oni koji se u vožnji prilikom parkiranja ponašaju nasilnički. A podaci o vozilima u prekršaju sa fotozapisom mogu biti dokazno sredstvo koje će značajno doprineti i bržem procesuiranju i pravilnom utvrđivanju činjeničnog stanja u postupku koji se vodi. Uz potpunu pravnu regulativu, korišćenje savremenih uređaja, opreme, informacione tehnologije, efikasno procesuiranje lica koja su počinjela prekršaj, može se ostvariti napredak i povećati stepen bezbednosti učesnika u saobraćaju. Kao javno preduzeće želimo da budemo aktivni u ovom procesu, da damo svoj doprinos, očekujemo i pohvale i kritike za naše angažovanje, a nadamo se da ćemo združenim snagama uspeti da se približimo cilju koji je i predmet današnje rasprave, unapređenje bezbednosti, kroz donošenje novog zakona koji sigurno neće biti dovoljan da se ostvare svi ciljevi koje smo pominjali ovde. Hvala.